Prema učenjima mudrosti, muzika postoji na svim nivoima stvaranja. Kaže se da je Gospod pjevač, a svemir njegova pjesma. Sedmostruka kreacija predstavljena je kao muzički instrument sa sedam žica, vina koji u svojim rukama drži Sarasvati, boginja mudrosti. Apolon nosi liru sa sedam žica, a Krišna flautu sa sedam rupa, čija muzika očarava i oslobađa živa bića. Ovo su duboki simboli za meditaciju. Kada svih sedam žica, sedam centara u tijelu, svira u nama, muzika stvara ekstatična stanja radosti, a sedam nivoa se stapaju u iskustvo jedinstva, u dubokom blažanstvu. Ljudsko tijelo se smatra muzičkim instrumentom po kojem su oblikovani drugi instrumenti. Kada se pravilno koristi, ljudski instrument može proizvesti savršenu muziku. Međutim, kada neko svira instrument, a da nije muzičar, pravi se bučna, ali ne i prijatno, inspirativna muzika. Također, dobra muzika se ne može proizvesti ako žice instrumenta nisu pravilno zategnute. Ne možemo težiti višim znanjima i iskustvima ako naš instrument nije u redu. Za dobar zvuk tijelo mora imati odgovarajuću elastičnost, a kičma mora biti gibka. Postoje inicirani koji koriste muziku kao medij izražavanja i njihova muzika nosi efekt duše. Uronjeni su u muziku duše, duboko slušaju tišinu i čuju muzičke vibracije prirode. Njen zvuk dolazi sa izvora i podiže ljude. Takva muzika izražava najviši nivo svijesti i vibrira duše slušaoca. Muzika može imati iscjeljujući efekat. Suptilna muzika podržava rad iscjeljenja. Majka u spavanku smiruje uplakano dijete. Čak i divlje životinje mogu postati mirne kroz muziku. Muzika tokom kupanja ili tuširanja i tokom kuvanja je veoma preporučljiva. Pomaže da se tijelo unese harmoničnim zvučnim vibracijama. Mirna atmosfera uz laganu muziku pomaže umirućoj osobi da napravi prijelaz. Majstor EK je eksperimentisao sa muzikom koja prati žene prije i tokom porođaja. 6 sati nakon rođenja odgovaraju rotaciji zemljane ose za 90 stepeni i predstavljaju cijeli životni vijek. 3 sata se radi o dobi od 45 godina. Odmah po rođenju odveo je majke i novorođenčad u mirnu sobu i u određenim terminima puštao tihu muziku. Ove stimulacije donose izrazite pozitivne promjene u duhovnom životu.
Disonance, s druge strane, mogu stvoriti duboke poremećaje. Sama Veda, koja sadrži mudrost muzike, daje porijeklo objektivnosti kao porijeklo muzike, odakle se iz jedne tačke pojavljuje bindu, kreacija kao muzička loza, nada, vibracija univerzuma. Linija se razvija u sedam grana, koje su sedam muzičkih ljestvica, svaras. Na planovima stvaranja oni postaju aktivne inteligencije koji se inkarniraju kao sedam zvijezda velikog medvjeda. Oni se pojavljuju kao sedam zraka i spuštaju se kao sedam vaga. Za nas oni postoje iznad glave i odatle se mogu spustiti u nas. Vezani su za funkcije epifize u velikom mozgu, a po svom nastanku i za hipofizu. Ljudi koji rade iz epifize pripadaju timu Šambala i njihov rad se može nazvati muzikom. Oni rade na procesu cirkulacije na eteričnom i gustom planu zvanom prana, koji se manifestuje u nama kao muzika daha i pulsiranje u komorama srca. Tako primamo sedam muzičkih tonova u sebe. Sva kreacija je proizašla iz muzičkih vibracija na istoku zvanih Gandharvas. Oni su poput muzičkih nota ili talasa, koji se slobodno kreću unutar i van kreacije. Oni grade most između svijesti čovjeka i mudrosti svemira i služe za usmjeravanje više emocionalne strane čovjeka. Suptilne vibracije mogu uzdignuti čovjeka sa racionalnog na intuitivni nivo kroz njegovu mističnu podsvjesnu prirodu. Ono što doživljavamo kao muziku na svjesnom nivou ima svoje porijeklo iz ovih Gandharva, principa na deva nivou postojanja, kojeg inače nismo svjesni. Deva inače znači anđeo na zapadu. Omogućavaju muzičaru da osjeti da li je zvuk muzikalan ili ne. To se radi putem intuicije i dijelom putem inteligencije. Gandharve se također nazivaju blaženim devama, koje dovode duše u stanje blažanstva, gdje se ona spaja sa univerzalnom dušom. Rečeno je da Soma, jedan od glavnih Gandharva, izaziva ovu fuziju tako što luči sekret u glavi koji proizvodi blažanstvo fuzije. Rad Some pomaže mentalnoj svijesti da preraste u svijest duše. Ovo trenira dušu da upija mudrost. Muzika može uzdići čovjeka direktno u dušu, izvan mentalnog i budi nivoa. Slušamo muziku, zatvaramo oči i zaboravljamo prostor, muzičara i vrijeme. Ostajemo samo muzika i mi sami.
za ovo ne moramo prolaziti kroz proces mentalnog ili budi nivoa. Kroz podsvijest muzika djeluje kao mantra i rastvara barijere u nama. Muzika je stoga mistična. Učenja mudrosti se odnose na mentalni i budi nivo. Slušajući učenja mudrosti, također možemo dostići visoka stanja svijesti, zaboravljajući vrijeme i doživljavajući jedinstvo. Međutim, često ne možemo zadržati ovo iskustvo, vratimo se na mentalni nivo ili se umorimo i zaspimo. Biti apsorbiran u iskustvo naziva se Neptunovo iskustvo. Neptun vlada stazom muzike i duboke meditacije. Njegov magični efekat nas podiže na više nivoe. Njegove vibracije se prenose na zemlju preko mjeseca. U tome leži važnost meditacije punog mjeseca. Ne možemo zauvijek ostati u muzici, a kada izađemo iz nje, opet smo ono što jesmo. Harmonizacija kroz muziku se lako može ponovo promijeniti kada čujemo ili radimo nešto drugo. Samo muzičar nešto zadržava sa viših planova. Drugačije je sa mudrošću, jer je slušalac upija. Mi svjesno primamo nešto sa mentalnog i budi nivoa, što ostaje u nama, transformira nas i podiže. Neptun nam nudi duboko iskustvo u koje možemo zaboraviti na sebe na neko vrijeme i ostati u potpunosti u iskustvu. Mnogi muzičari padaju u zloupotrebu neptunskih energija, pokvare se alkoholom i drogom, a razboritost je izgubljena. Muzika je uvijek povezana sa sviješću duše. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!